Seksualna eksploatacija dece i trgovina ljudima, najčešće maloletnika, zarad prisiljavanja na rad, sve su učestalije pojave i u našoj zemlji. A Niš je prva lokalna samouprava u Srbiji koja će usvojiti deklaraciju o borbi protiv trgovine ljudima. Ovaj dokument danas je predstavljen u Nišu na konferenciji povodom obeležavanja Evropskog dana borbe protiv ove vrste organizovanog kriminala, na kojoj je pored lokalnih i republičkih predstavnika MUP pa govorila i ministarka Slavica Đukić-Dejanović. Đukić-Dejanović podsjeća na snažnu odlučnost vlade da preventivno deluje, a kao ilustraciju navodi podatak da je samo u ovoj godini razotkriveno čak 66 slučajeva trgovine ljudima. U 2012. godini je bilo 79 registrovanih slučajeva, a do septembra ove godine 66. To samo znači da jako ozbiljno radimo na problemu. Identifikacija problema nije nešto što treba da nas brine. Identifikacija problema je suočavanje sa realnošću. Ali ono što je zaista istorijski, što ponavljam ponovo, a događa se danas u Nišu, da jedinice lokalne samouprave moraju preuzeti deo potrebe da i same sa institucijama i civilnim sektorom učestvuju pre svega u prevenciji, uticajem na rizične grupe i čuli smo koje su to grupe, a onda kada se identifikuje problem da počne da se rešava, da se štiti žrtva koja mora imati upravo najčešće, nažalost, ne socijalnu reintegraciju kao što smo čuli, nego socijalnu integraciju. Žrtve su, nažalost, osobe koje nikada ni nisu bile uključene u određene socijalne, uobičajene fiziološke tokove. Niš će biti prvi grad u Srbiji koji i posebnu formalnu pažnju posvećuje problemu trgovine ljudima. U Skupštini grada predstavljen je predlog deklaracije o borbi protiv ovog tipa organizovanog kriminala. A kako je rekao predsednik Skupštine Mile Ilić, ovaj predlog bi gradski parlament trebalo i da usvoji na sednici polovinom novembra, posle čega bi trebalo da posluži kao model i ostalim gradovima i opštinama u zemlji. Ja očekujem da ćemo na prvoj sednici Skupštine grada polovinom novembra meseca usvojiti jednoglasno ovu deklaraciju i na taj način pokazati da ovo pitanje prevazilazi političke razlike. U Srbiji je u porastu broj dece žrtava trgovine ljudima. Kako je rečeno, ne postoje specijalizovani programi za podršku i zaštitu ove ranjive kategorije. Pre neki dan je završen rad na nacrtu strategije protiv trgovine ljudima i akcionom planu. Ta strategija treba da se odnosi na period 2013. do 2018. godine, s tim što praktično prve aktivnosti se sprovode od 2014. godine i tu su predviđene oblasti, već one poznate gde smo se mi do sada aktivirali i angažovani u borbi protiv trgovine ljudima, to je prevencija, zaštita, gonjenje i partnerstvo. Upravo danas u Nišu je već i počelo da se realizuje akcioni plan, jer je među prvim aktivnostima upravo izgradnja partnerstva na lokalnom nivou. Niš je jedan od 7 gradova u Srbiji gde su formirane lokalne mreže i lokalna mreža je upravo jedan od inicijatora da Niš bude domaćin Evropskog dana obeležavanja koji je danas ovdje među nama. Deklaracija o borbi protiv trgovine ljudima kreira se u okviru projekta lokalne zajednice u borbi protiv trgovine ljudima, a njega sprovodi NVO Atina zajedno sa timom za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva vlade Republike Srbije uz finansijsku podršku Evropske unije. U Nišu je već formirana lokalna mreža za pomoć, a sve to je jako važna stavka na putu Srbije ka institucionalnom članstvu u zajednici.